Centralno-evropski forum za razvoj CEDEF je pod institucionalnim pokroviteljstvom Ministarstva infrastrukture i saobraćaja u saradnji sa Agencijom za zaštitu životne sredine, sa Odborom za zaštitu životne sredine Narodne skupštine i Privrednom komorom Vojvodine pokrenuo projekat Lideri održivog razvoja. 5 konvencija koje će se održati u toku ove godine, mi ćemo okupiti sve lokalne samouprave, gradove i opštine u Srbiji, znači svih 168, i pokušati od njih da dobijemo projekte iz oblasti energetske efikasnosti, obnovljivih izvora energije i zaštite životne sredine. Ovo danas u Zrenjaninu je naša 3. konvencija. Sa ponosom moram da kažem da je za ove 3 konvencije, računajući i današnju, CEDEF u svojoj bazi prikupio 646 aktivnih projekata koji su budžetirani u lokalnim samoupravama u ovoj i u naredne 2 godine. Projekti će se dati resornim ministarstvima i, ono što je najvažnije, kompanijama koje su spremne da u direktnim kontaktima sa lokalnim samoupravama probaju da realizuju iste. Firma Viessmann je nemačka kompanija koja je svetski poznati proizvođač efikasnih sistema grejanja, hlađenja i koristi najraznovrsnija goriva od obnovljivih izvora energije kao što su solarna energija, toplotne pumpe, biomasa, biogas, do ovih tradicionalnih izvora kao što su gas, lož, ulje i mazut. Postoje primeri u praksi koji su pokazali da se u poređenju sa rastrošnim i starim sistemima uštede mogu postaviti preko 50-60%. Međutim, to se analizira od objekta do objekta i od projekta do projekta. Tehnologije su napredovale, pa se značajne uštede mogu ostvariti i izračunati za koliko će se povratiti uloženi novac. Ja mogu da kažem da mi je veliko zadovoljstvo što se ovako jedan eminentan skup dešava u našem gradu, što mnogi predstavnici lokalnih samouprava, od predsednika opština, gradonačelnika, su danas gosti ovde u Zrenjaninu. Da, grad Zrenjanin ima puno projekata na toj uštedi i energije i na zelenom planu, a znate i kako budžeti su mnogo manji i pokušavamo sa tim manjim budžetima da izađemo na kraj, da pokrijemo sve rupe, kako kažu. Teško je velike projekte finansirati iz budžeta, pa su zato ovakve konferencije izuzetno značajne kako bi se našli partneri ili investitori i kako bi se rešili značajni problemi u lokalnim samoupravama.